Dobro večer, poštovani gledaoci. Žalbeno vijeće Haškog tribunala potvrdilo je prvostepene presude petorici oficira Vojske Republike Srpske optuženih za genocid nad Bošnjacima u Srebrenici 95. Popoviću i Beari potvrđene su doživotne kazne zatvora. Iz udruženja Majke, Enklava Srebrenica i Žepa nisu zadovoljne konačnim presudama. Miletić je smanjena mu godina. Za koji nije sramota, umjesto da mu povećaju 100 godina. Oni njemu smanjuju. Vujadinu Popoviću potvrđena presuda za genocid i potvrđena doživotna kazna zatvora. Ljubiši Beari potvrđena presuda za genocid i doživotna kazna zatvora. Dragi Nikoliću potvrđena kazna od 35 godina zatvora. Radivoje Miletić dobio kaznu zatvora od 18 godina umjesto ranijih 19. Vinku Pandureviću potvrđena kazna zatvora od 13 godina. Strašno me je pogodilo da presude koje su donešene, da nije uvrštena riječ genocid. Posebno odgovorno Miletić kojim je smanjena kazna, a odgovorni iz ubijanje maloljetne djece u Potčarima, za hiljadama silovanih žena i za ubijanje žena, i za ubijanje staraca, sud samo govori o vojno sposobnim. Svaka presuda gdje nema riječ genocid, za mene to nije presuda. Za mene je to nagrada za zločinca. Popović, Miletić, Beara i Nikolić nakon prvostepene presude osporavali su vjerodostojnost svjedoka te ukupan broj ubijenih žrtava, ali je žalbeno vijeće odbacilo te argumente. Odbačena je argumentacija Popovića i Beare vezano za njihova alibi, gdje su pokušali dokazati da nisu bili prisutni tokom zločina, kao i njihove argumente vezano za genocidnu namjeru. Ono što je žalbeno vijeće uvažilo jesu žalbe Beare, Popovića i Nikolića, a vezano za prvostepenu presudu, kojom su bili proglašeni krivima za zločin nad šestoricom Bošnjaka Srebreničana, ubijenih kod Trnova, a koje su ubili pripadnici jedinice Škorpioni. Žalbeno vijeće, u suprotno mišljenje sudije Midiaje Nyang, nije uvjerenja da se može utvrditi postojanje veze između Škorpiona i nekog člana UZP-a, kojom bi se utvrdila odgovornost članova UZP-a za ubistvo kod Trnova. Zato žalbeno vijeće, u suprotno mišljenje sudije Nyang, prihvata tu žalbenu osnovu Beare i Popovića, te im ukida osuđujuću presudu za genocid, istrebljenje i progon, kao zločine protiv čovječnosti i ubistvo, kao kršenje zakona i običaja ratovanja u mjeri u kojoj se tiču ubistava kod Trnova. Presuda je ukinuta i Nikoliću, a vezano za isti zločin kod Trnova. Osim njih, u istom predmetu Ljubomir Borovčanin je osuđen na 17 godina zatvora, ali na njegovu presudu nije uložena žalba. Također, u ovom predmetu se sudilo i Milanu Gavri, koji je umro, pa je žalbeno vijeće u martu 2013. godine presudu kojom se osuđuje na 5 godina zatvora proglasilo pravosnažnom. Vrhovni sud Federacije ukinuo je i na ponovno odlučivanje vratio rješenje kantonalnog suda u Bihaću, kojim je prije 2 sedmice odbijen prijedlog kantonalnog tužilaštva o produženju pritvora premijeru kantona Hamdi Lipovači za još 60 dana. U kantonalnom sudu Bihaću kazali su kako odluku Vrhovnog suda još nisu dobili, te će i odluka o zakazivanju nove sjednice sudskog vijeća biti donesena naknadno. Odluka o izvozu oružja u Ukrajinu odgođena je dok predsjedništvo Bosne i Hercegovine ne usaglasi svoj stav. Potvrđeno je to iz Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa. Zamjenica ministra Ermina Salkičević-Dizdarević ranije najavila da će danas iznijeti konačan stav o ovom pitanju. Međutim, iako je sa pomoćnikom ministra Dragišom Mekićem pregledala svu potrebnu dokumentaciju, konačnu odluku o izvozu prepustila je državnom predsjedništvu. Salkičević-Dizdarević najavila je da će danas iznijeti stav o izvozu oružja u Ukrajinu, no do toga nije došlo. Na to je po svemu sudeći uticao i stav Rusije, kao i sugestija predsjedavajućeg predsjedništva Mladena Ivanića. Ministru sam rekao, imate opravdanje da ne potpisujete. Dok god ne dobijete stav predsjedništva, a predsjednički stav nećete sigurno dobiti u kratkom periodu zbog različitih pogleda. Po ovom receptu je postupila i zamjenica ministra koja obavlja ministarsku funkciju od kada je Boris Tučić podnio ostavku. Mislim da nakon svega ovoga predsjedništvo treba da kaže da je suviše mali ugovor u pitanju da bi ugrozio ovoliko velike interese u odnosima sa Rusijom. Situacija se nakon ostavke ministra Tučića dodatno zakomplikovala nakon što je stigla protestna nota iz Rusije. Onda jedna moralna spodoba koja se zove gospodin Tučić i rekao bih kukavica koja nije izdržala pritisak podnosi ostavku. Ivanić smatra da 10 miliona maraka izvoza i mnogo manje profita nije dovoljno da se ugroze odnosi s Moskvom. Posljedice bi bile po njegovom mišljenju nesagledive.
Ugrožena bi bila isporuka gasa, ali izvoz poljoprivrednih proizvoda koji je daleko veći od izvoza naoružanja u Ukrajinu. Izvoz oružja u Ukrajinu je štetan za Bosnu i Hercegovinu. Od početka sam to rekao i stojim iza toga čvršće nego svi branioci tobožnjih interesa tipa Tučić, Radio Televizija Republike Srpske i ne znam ko još drugi. Iako je UNIS ispunio sve uslove, prošao sve provjere, dobio odobrenje Ministarstva odbrane i Ministarstva spoljnih poslova, iako su probijeni svi rokovi za isporuku ugovorene municije, konačne odluke nema, zbog čega iz UNIS-a najavljuju tužbu. Radi se o iznosu od oko 10 miliona konvertibilnih maraka, ali s obzirom da municija koja je proizvedena sadržava logo kupca, ona ne može biti prodata na drugim tržištima, već samo uništena. Zvanična Moskva je juče pozvala Bosnu i Hercegovinu da ne dostavlja oružje Kijevu koje bi moglo, kako kažu, da se koristi za ubijanje civila. Federalni dom naroda usvojio je odluku o privremenom finansiranju federacije za prva tri mjeseca ove godine. Ovim je osiguran redovan nastavak isplata budžetskim korisnicima. Izbor predsjednika i potpredsjednika federacije odgođen je za narednu sjednicu, odnosno dok ne budu stvoreni uslovi za izbor potpredsjednika iz reda srpskog naroda. Dok je na snazi odluka o privremenom finansiranju, ne mogu se zapošljavati novi radnici, odnosno nema novih budžetskih korisnika. Ovom odlukom samo se omogućava nastavak funkcionisanja institucija koje se finansiraju iz budžeta. Usvajanjem odluke o privremenom financiranju omogućuje se dakle nastavak života onaj koji smo imali u prošloj godini, ali u onim gabaritima kao što je ostvareno u prvom kvartalu 14. godine. Prema tome to je privremeno financiranje koje će se utopiti u proračun za 15. godinu. Mi smo danas na današnjoj sjednici završili priču kad je u pitanju normalno funkcioniranje federacije sa odlukama o privremenom finansiranju. Mislim da je ova vanredna sjednica polučila rezultat jer smo dali mogućnostima i zavodu, Federalnom zavodu za MIO, PIO, Federalnom zavodu za zapošljavanje, Federalnom zavodu za zdravstvo mogućnost da normalno funkcionišu na osnovu zakona i istog razloga smatram uspješnim. Izbor predsjednika federacije kao i dva zamjenika odgođen je za sljedeću sjednicu. Demokratska fronta je za potpredsjednika srpske nacionalnosti kandidovala Slobodana Šoju, ali im je zato potrebna podrška iz Kluba Srba, zbog čega su pomoć zatražili od SDP-a. Ja očekujem da ćemo sutra mi, na sjednici glavnog odbora upoznati glavni odbor sa tom situacijom i ja se iskreno nadam da će tamo doći do razumijevanja i stava koji će pomoći da se ova situacija otkloni. SNSD je zainteresovan da da predlog za inicijativu za potpredsjednika federacije ukoliko dobije podršku većine unutar Kluba Srba i ukoliko vidimo da je nova parlamentarna većina zrela da takvu inicijativu podrži. Iz SDP-a neće mijenjati svoj stav i ostaće opozicija, kaže Šućur. Moguće rješenje je da SDP-ovi delegati daju svoje glasove DF-ovom kandidatu te da se na taj način nastavi proces formiranja vlasti. Sve BH parlamentarne stranke, čini se, konačno su saglasne sa juče usvojenom izjavom državnog predsjedništva o reformama potrebnim na putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Spreman da prihvati dokument vrha države i predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Izjavu o potrebnim reformama koju je prihvatilo predsjedništvo Bosne i Hercegovine pohvalila je i Evropska komisija. Još jednom je podcrtana podrška našoj zemlji na putu integracija. Očekuju da izjavu usvoji državni parlament. Sada pozivamo političke lidere da naprave isti korak. Mi se nadamo da će biti proces koji je bio predviden u zaključima u decembru, u zaključima ministra vanjskih poslova u decembru, finaliziran i sa postupkom u parlamentu, tako da bi i Evropska unija mogla da usvoji sve odluke i korake koji su bili dogovoreni u ovim zaključima u decembru. U prevodu, sve su prilike da će usvajanje izjave u državnom parlamentu značiti i aktiviranje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju za Bosnu i Hercegovinu. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine ne očekuje otpor predsjednika stranaka, pa ni Milorada Dodika, jer su prvobitni tekst na Dodikov zahtjev uvrštene dopune da će se procesi voditi u skladu s Ustavom i Dejtonskim sporazumom, te da će u doglednom periodu biti riješeni slučaj Sejdić-Finci. I u jednoj rečenici je više nego jasno rečeno da će institucije na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini donijeti vlastite programe reformi u skladu sa ovom izjavom i u skladu sa svojim nadležnostima. SDS će izjavu podržati. Inicijativa, ističu, ne traži prekrajanje ni Dejtona ni Ustava, a kako je tvrdio Milorad Dodik. Ja sam siguran da
pokušaj koji je Dodik napravio da se opstruiše inicijativa, da je propao. Čak ubijeđen sam da će Dodik na kraju podbiti rep i potpisati i pridružiti se toj inicijativi. Mislim da bi to čak i bilo dobro i za njega, ali i za ukupnu situaciju u Bosni i Hercegovini. Mi smo već ranije podržali novi evropski pristup, možda najeksplicitniji u Bosni i Hercegovini, i jasno rekli da bez novog evropskog pristupa nije moguće pokrenuti ozbiljno proces u Bosni i Hercegovini i zaustaviti ovu agoniju, tako da mi pozdravljamo konačno ovu izjavu predsjedništva Bosne i Hercegovine. A ako svi predsjednici stranaka i ne žele supotpisati ili imaju određene primjedbe, to neko rade na način kako misle da trebaju raditi. Ali smo bar spasili dignitet jedne institucije, jer u predsjedništvu i do sad nije bilo velike razlike kod te izjave. Čović je istakao i da nije bilo potrebe da se ovako dugo čeka na usaglašen stav u predsjedništvu, jer je konsenzus bio postignut već krajem prošle godine. Naglasio je i da je izjava vrha države samo mali dio obaveza koje Bosnu i Hercegovinu čekaju na trnovitom putu ka Evropskoj uniji. Izjava predsjedništva Bosne i Hercegovine treba biti pretočena u konkretan plan reformi kako bi Bosna i Hercegovina što bolje iskoristila novu šansu koju je ponudila Evropska unija. Izjavio je ovo Zlatko Lagumdžija, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, naglašavajući da Evropska unija fokus u svom novom pristupu za našu zemlju stavlja na dobro upravljanje ekonomijom, rast i zapošljavanje, pomoć regionu u podizanju konkurentnosti, infrastrukturnom povezivanju, unapređenju energetskog sektora, jačanju malih i srednjih preduzeća, reformi pravosuđa te vladavini prava. Centri civilnih inicijativa pozdravljaju usvajanje izjave, pozivamo lidere političkih stranaka da izjavu što prije potpišu, te očekujemo da je u konačnici podrže zastupnici i izaslanici oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, navode iz CCI-a. Ambasada Njemačke u Bosni i Hercegovini također pozdravila tekst izjave predsjedništva. Nakon dugogodišnjeg zastoja, ova izjava otvara put za daljnje integracione korake, a to je ono što ljudi u Bosni i Hercegovini hoće. Prvi važan korak u daljem slijedu je da državni parlament potvrdi i potpiše izjavu, te da se odmah počne sa izradom konkretne agende reformi, saopšteno iz Njemačke ambasade. Gozdravnika, poštovani gledalci, je ambasador Velike Britanije u našoj zemlji, gospodin Edward Ferguson. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine juče je usvojilo konačno i potpisalo izjavu o opredeljenosti za EU integracije. Da li je to traženi prvi korak u realizaciji novog pristupa Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu? Yes, exactly that. Da, upravo to. Ono što je Evropska unija tražila je u stvari izjava koja bi potvrdila opredjeljenost za kretanju ka Evropskoj uniji, a nakon toga i usvajanje te izjave od strane predsjednika stranaka, a onda nakon toga i od strane parlamenta. Hoće li nakon ovoga uslijediti aktivacija sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju ili će to još morati malo sačekati? Yes, the Foreign Affairs Council of the European Union. Vijeće za vanjske poslove Europske unije je dogovorilo u decembru prošle godine da ako predsjedništvo razvije izjavu i postigne sporazum sa predsjedničkim stranačkim vođama i ako taj sporazum podrži parlament, to je onda ona tačka stavlja na snagu, u stvari odluke ostavlja na snagu sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Očekujete li usvajanje ove izjave u parlamentu? Bez problema. Yes, I think so. I think zaista smo uvjereni u to i kada su naši ministri bili u posjeti njemački i britanski prije nekoliko dana, sastali su se sa svim predsjednicima stranaka i svi su se dogovorili da žele da idu naprijed, da su svi opredjeljeni za put ka Evropskoj uniji. Tako da se nadamo da smo sada u poziciji gdje će sve te vođe potpisati ovu izjavu što prije moguće i onda možemo krenuti naprijed ka tom stadiju usvajanja pred parlamentom i sa podrškom svih stranaka koje su članice parlamentarne skupštine. Mislim da to treba da bude samo formalnost. Ali ono što je važno i što je važno nama, način na koji ovo definišemo je u stvari želimo da ovo bude na nivou institucija. Želimo smo da uključimo demokratske institucije ove zemlje tako da parlament koji će onda preuzeti vlasništvo na ovim korakom, to je u stvari ono što je bitno u ovom procesu. Spomenuli ste da je ovo pitanje neka kao formalnost, tako da kažemo. Kako onda ocjenjujete činjenicu da je oko ove formalnosti potrošeno toliko vremena dok se došlo do konačnog potpisa i usaglašavanja?
Ne bi ja rekao da se toliko vremena potrošio. Ako se sjetite, znači visoka predstavnica Europske unije Frederica Mogherini je bila ovdje u decembru i predsjedništvo je onda nakon toga vrlo brzo došlo sa prvim nacrtom ove izjave. Naši ministri su bili u posjeti 16. kad se sastali sa svim stranačkim vođima, od tada predsjedništvo je uzelo sve komentare vezano za taj nacrt i već smo sada ovdje. Jučer je predsjedništvo objavilo izjavu koja ja mislim da je vrlo fair tekst i koji uvažava komentare koji su primljeni i nadam se da je to verzija na kome možemo raditi vrlo brzo jer važan stadij ovoga je proći kroz ovaj proces i ovaj stadij i preći na sljedeći, a što je u stvari definicija reformi koje trebaju se implementirati što prije moguće. U Grčkoj je gotovo za par dana formirana vlada. A kod nas su, evo, koliko je to, nek su i mjesec dana, ali prošlo je više od mjesec dana, dakle, oko usaglašavanja ove izjave. Neki su od stranačkih lidera to već doveli na neki način i do apsurda, tražeći da se navodi da će se reforme provoditi u skladu sa Ustavom, kao da su neustavne reforme uopšte moguće, jel? Well, I mean, I think we've been trying to produce a statement which we can pokušali doći do izjave oko koga možemo postići konsenzus i mislim da je predsjedništvo zaista odiglo sjajnu ulogu vođe u svemu ovome. 14 je stranaka uključeno u ovaj proces, tako da nije iznenađujuće da je potrajalo malo, ali mislim da izjava nije značajno promijenjena. Bilo je zahtjeva od osiguranja u nekim tačkama, kao što ste pomenuli, podjeli nadležnosti i kako će se raditi na sljedećem stadiju na različitim nivoima vlasti u BiH. Mislim da su to legitimne stavke i ako ništa izjava je jasnija zbog toga i kroz ovaj proces na neki način vrlo je ojačane su neke stvari. Na primjer, više naglaska se i u ranijem stadiju stavlja u stvari na pitanje rješavanja mehanizma koordinacije što bi omogućilo ovoj zemlji da razgovara sa Evropskoj uniji sa jedne adrese i da jednostavno nastavi sa tim procesom. Više detalja se dalo na neke od ekonomskih reformi koje su potrebne kako za stabilizaciju ekonomije, ali također i za rast biznisa i da se otvaraju radna mjesta, što je mislim da ono što ovoj zemlji treba. Tako da imamo dobru izjavu na stolu i to je ona za koju se ja nadam da će svi potpisati u narednih nekoliko dana. Jel mislite da trebaju potpisati predsjednici svih stranaka ili da to parlament jednostavno treba samo da odobri i da to ide dalje? Proces koji je dogovoren od strana Vijeća za vanjske poslove, u stvari stadiju tri procesa. Prvi je predsjedništvo koje izlazi sa izjavom, onda predsjednici stranaka potpišu, a zatim parlament. Mi bi voljeli da se svi ti stadiji u stvari dese i ako bi se to desilo, onda ćemo biti u vrlo jakom položaju za prelazak u sljedeći stadij, što je definisanje reformi. Siguran sam da će svi predsjednici stranaka potpisati, jer su svi rekli da su opredjeljeni za evropsku budućnost i bilo je dosta obećanja na sastanku sa našim ministrima, tako da sačekat ćemo da vidimo. Šta je naredni korak u realizaciji novog pristupa Evropske unije bazirano na britansko-njemačkoj inicijativi kad je u pitanju Bosna i Hercegovina? Ovaj stadij je uvijek u stvari bio vezan za jednu izjavu predanosti i principa. Sljedeći stadij je onda gdje prelazimo na više detalja i tu će u stvari vlasti na različitim nivoima, kantoni, entiteti i države, zavisno od njihovih nadležnosti, trebaju definisati svoje programe na kojima će raditi tokom mandata ove vlasti i da definišu koje su to konkretne reforme koje će preduzeti, naravno, u skladu sa ovom opredjeljenosti izjavom i treba uključiti Evropsku uniju s jedne strane, međunarodne financijske institucije, IMF, Svjetsku banku, Evropsku banku za obnovu i razvoj također i vlade, same vlade, kako bi se došlo do vrlo koherentnog, snažnog paketa reformi koji će pomoći ovoj zemlji da krene naprijed i da implementira one vrste reformi koje ljudi traže i žele da vide, koje će dovesti do većeg broja radnih mjesta i koje će ojačati pravdu. Kakve će konkretno koristiti osim eto radnih mjesta koje su sigurno jedan od prioriteta, sigurno kada su pitanju građani Bosne i Hercegovine, dakle koje će koristi imati i vidjeti građani Bosne i Hercegovine kod realizacije svega ovoga?
Mislim, prvi je osnovna dobrobit u stvari da ako ova zemlja ide naprijed ka Evropskoj uniji, to će značiti da se ozbiljne reforme implementiraju, a ono što EU želi da uradi sa novim pristupom je da se preusmeri fokus na i reprioritizira na ona pitanja koja mi mislimo da su najvažnija i najhitnija za obične građane, stabilizacija ekonomije, otvaranje radnih mjesta, iskorjenjenje korupcije, jačanjem pravde i rad na pomirenju. Znači, ako se vidi napredak po svim tim pitanjima, onda će nastavak biti da idete na putu ka Evropskoj uniji tako da te dvije stvari rade rame uz rame i naravno imaju i druge dobrobiti u smislu financijske i druge podrške koje su na raspolaganju zemljama kako napredaju na tom procesu pristupanja. Tako da mislim da je vrlo jasno što brže, što dalje ova zemlja ide naprijed, to je bolje, ali ono što moramo uraditi sada je proći kroz ovaj stadij da dobijemo taj inicijalni izričaj predanosti i opredeljenosti i onda da definišemo reforme i onda implementacija tih reformi. Ambasador, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme. Bili gost Dnevnika TV1. Nema na čemu. Hvala. Hvala lijepo. Nedovoljna zaštita građana i loša zaštitna ograda spadaju među uzroke nesreće na Marijin dvoru u Sarajevu, u kojoj su dva radnika poginula i jedan teško povrijeđen. Zaključak je to odbora građevinara federacije koji je na današnjoj vanrednoj sjednici inicirao pooštravanje zaštitnih i sigurnosnih mjera kako se slične nesreće ne bi ponovile. Razlog zakazivanja sjednice je bila teška nesreća koja se dogodila pri urušavanju građevinskog objekta u kojoj su život izgubila dva građevinska radnika. Građevinari se slažu da je nužno poboljšati sigurnost radnika, sigurnost gradilišta i naravno sigurnost prolaznika, posebice kod gradnje objekata u gusto naseljenim mjestima. Kada je u pitanju sanacija posljedica, odnosno prevencija posljedica rizika, onda je tu investitor i poslodavac. Mi obično danas govorimo svi o poslodavcu. Poslodavac ima svoje odgovornosti i najveće odgovornosti. Ali investitor je također u lancu sa solidarnom odgovornošću u odnosu na takve događaje, na zaštitu, na radu i tako dalje. To je nešto što se mora kroz ugovor između poslodavca i investitora ugraditi kao jedna klauzula i koja se naravno treba i financijski kompenzirati. Ono što stvara najveću prepreku poboljšanju uvjetima u građevinarskom sektoru jeste što Zakon o građenju Federacije BiH već nekoliko godina nije na snazi. Tako danas za građevinare postoji samo uredba o građenju na razini Federacije BiH. Nadležnost države podijeljena je na tri razine, tako da ne postoji jedno nadležno ministarstvo za građevinarstvo. Zakonska regulativa naravno postoji i postoji čitav niz zakonskih i podzakonskih akata koji tretiraju rad na terenu, pogotovo rad na visini. Kao i u svakoj drugoj branši koja podrazumijeva, da tako kažemo, opasne radove, posebna pažnja treba se posvetiti zaštiti na radu, jer pored onoga zbog čega firme postoje, ostvarivanja prihoda, naravno sve, jedan ovakav slučaj, stavi mrlju na sve to. Naravna stvar da je ovo teško palo svima, i firmi, i uposlenicima, i kolegama, i porodicama. Privredna komora će uvijek biti uz privredne subjekte koji čine maksimalno napora da ovakvom vremenu i ovakvom privrednom okruženju funkcioniše, ostvaruje prihod, zapošljava. Kako je istaknuto, solidarna odgovornost investitora i poslodavca je ključna. Potrebno je da se kontinuirano ulaže u usavršavanje ljudskih resursa, da se reguliraju pravni odnosi poslodavac i zaposleni, jer je to ključan sistem, te da se pruži poticaj građevinarima za izlazak na inozemno tržište. Oglasila se i FAMUS Gradnja 3. Uprava društva izražava duboko žaljenje zbog nesreće koja se dogodila i najavljuje pomoć porodicama stradalih radnika Razima i Enesa Halilovića. Navode da se izgubljeni životi ne mogu nadoknaditi, a najavljuju da će uprava porodicama stradalih radnika nadoknaditi svu materijalnu i nematerijalnu štetu, dati stipendije djeci koja se školuju, uključujući fakultetsko obrazovanje i nakon školovanja, te u skladu sa stručnom osposobljenošću zaposliti ih na odgovarajućim poslovima u tom društvu. Sarajevsko kantonalno tužilaštvo intenzivno poduzima sve potrebne mjere da bi se u što kraćem roku riješile sve relevantne okolnosti u vezi sa teškom nesrećom u ulici Hiseta i iz tužilaštva kažu da će o toku istrage javnost obavijestiti čim se za to steknu uslovi. Građani kantona Sarajevo od danas mogu prijaviti sva koruptivna djela putem online aplikacije, moći će priložiti dokazni materijal, fotografije te video i tonske zapise te pratiti slučaj kroz faze. Ova aplikacija je izrađena u okviru projekta Mapiranje rizika korupcije u sigurnosnom sektoru, a koji je podržala Evropska unija.
Ovo je omogućeno građanima, svim građanima, da prijave koruptivna djela putem web stranice MUP-a kantona Sarajevo i što je još važnije ili ništa manje nije važno, to je da prate status svoje prijave. Imaće tamo tačno naznačeno i ko je zadužio policijski službenik, koji je status njegova prijava, u kojoj je fazi, da li je završeno, da li je predata tužilaštvu. Ta aplikacija isto tako omogućava uposlenicima MUP-a kantona Sarajeva u prvom redu inspektorima i policijskim službenicima koji rade na istraživanju i rasvjetljavanju koruptivnih krivičnih djela da mogu direktno automatski da zaprimaju prijave, zatim da vrše raspoređivanje i automatsku obradu predmeta. Odbor za međunarodne odnose i iseljenike Skupštine Crne Gore održao je sjednicu i saslušao ministre vanjskih i unutrašnjih poslova Igora Lukšića i Raška Konjevića, a povodom spora sa Bosnom i Hercegovinom o razgraničenju na području Sutorine. Naša pozicija je jasna i ne vidim da se bilo šta može promijeniti. To proizilazi iz naše spoljne politike koja na listi prioriteta ima dobrosusjedske odnose. Pitanje Sutorine je politički višak koji treba što prije otkloniti. Ovo pitanje samo može da ugrozi evropski put Bosne i Hercegovine. Očekujemo da se uskoro potpiše ugovor o razgraničenju. Tokom vođenja razgovora o razgraničenju između Crne Gore i Bosne i Hercegovine nikada nije otvoreno pitanje Sutorine. Evropske sankcije Rusiji, koje ističu u martu, bit će produžene do septembra, saopšteno je to sinoć nakon sastanka šefova diplomatije Evropske unije u Briselu. Sankcije koje obuhvataju 132 ruska i ukrajinska funkcionera kojima je zabranjeno da putuju u Evropsku uniju i 85 preduzeća i banaka kojima je također uskraćen pristup na evropsko tržište, produžene su zbog pogoršanja situacije na terenu i odbijanja Rusije da poštuje sporazum iz Minska. Sjednica Vanjskopolitičkog savjeta Evropske unije protekla je u znaku oštre debate između većine zemalja članica, koje su tražile pooštravanje sankcija i manjine predvođene Grčkom, koja je bila protiv njihovog produžavanja. Mi smo postigli saglasnost o politici Evropske unije prema Rusiji. Mi nismo ovdje da budemo negativci. Mi želimo riješiti problem konflikta. Visoka predstavnica Evropske unije za vanjsku politiku i bezbjednost Federica Mogherini najavila je da će šefovi država i vlada Evropske unije, koji u Briselu treba da se sastanu 12. februara, ponovo razmotriti situacije na terenu i potrebu za uvođenjem novih restriktivnih mjera prema Rusiji. Evropska unija nastavlja da podržava političko rješenje za Ukrajinu i sprovođenje dogovora iz Minska. Posljednju riječ će imati lideri Evropske unije kada se budu okupljali na februarskom samitu. Nekoliko zemalja članica, uključujući Baltičke države i Poljsku, zalagale su se za mnogo oštriji pristup koji bi uključio šire sankcije protiv ruske privrede, ali o tome nije postignut neophodan konsenzus. Evropska unija bi morala da pošalje jasnu poruku ako proruski separatisti u istočnoj Ukrajini pokrenu punu vojnu ofanzivu, izjavio je u Briselu šef njemačke diplomatije Frank-Walter Steinmeier nakon zasjedanja. U slučaju pokretanja velike vojne ofanzive, na primjer sa širokim napadima na Mariupolj, bila bi potrebna jasna reakcija. Sjedinjene Američke Države su upozorile Rusiju da razmatraju nove sankcije Moskvi zbog krize u Ukrajini i pozdravila odluku Evropske unije da produži postojeće kaznene mjere. Američki predsjednik Barack Obama najavio je početkom sedmice povećanje pritiska na Rusiju, kao i da će u saradnji sa američkim saveznicima, uključujući Europu, razmotriti druge opcije za rješenje problema. Oglašen je crveni meteo alarm za srednju i južnu Dalmaciju. Očekuju se valovi viši od 5 metara te olujani udare i na udare orkanski vjetar i do 120 km na sat. Na području Splita moguća je pojava pijavica, prekinute su mnoge trajektne i katamaranske linije, a Dubrovčanima je preporučeno da pripreme vodu za piće jer je moguće da će se crpilišta zamutiti. U bombaškom napadu u gradu Arisu na Sinajskom poluotoku poginulo je 30, a ranjeno 47 osoba. Odgovorno za napad preuzela je organizacija Ansar al-Magdis, koju je egipatska vlada proglasila terorističkom. Vlada Federacije odlučna je u namjeri da uvede taksu na gorivo iz koje bi se finansirala uspostava rezervi naftnih derivata. Iako se radi o minimalnom iznosu, građani ne gledaju blagonaklono na ovu namjeru.
Vlada federacije uputila je izmjene zakona o naftnim derivatima u federalni parlament. Izmjene predviđaju da se na svaki litar goriva izdvaja jedan fjening za uspostavljanje rezervi naftnih derivata u federaciji. Kako je pojašnjeno, obveznik plaćanja takse bio bi kupac, pravna osoba kome derivati služe za obavljanje djelatnosti ili kupac na malo, građanin. Kad bih znao da bi ta sredstva koja uzima vlada išle u prave ruke, ja bih lično predložio dva fjeninga. Ali pošto vlada uzima sve svoje, ukinuo bi onu maržu koju već do sad imaju. Kako šta komentar se? Ko će nas pitati šta? Nova je i odredba da obveznik prikupljanja taksije u trgovini na malo u ime terminala federacije, čije je taksa prihod, bude energetski subjekt koji se bavi prometom naftnih derivata na malo. Zbog različitosti pristupa u provedbi zakona, nakon konsultacija sa Upravom za indirektno oporezivanje, dogovoreno je da bude pokrenuta inicijativa o uvođenju takse kao indirektnog poreza na nivou države. Do tada će se primjenjivati privremeni propisi na nivou entiteta. Da je recept za ozdravljenje domaće ekonomije, proizvodnja i korištenje domaćih resursa pokazuje i firma Madi iz Tešnja. Iz malog porodičnog posla Madi je za kratko vrijeme izrastao u jednog od lidera u proizvodnji i preradi piletine. U ovoj godini planirano je pokretanje novih kapaciteta. 2014. obilježio je snažan rast kompanije Madi na tržištu. Definitivno to je najuspješnija godina od kako Madi postoji, jel? Mi smo nastavili u pravcu kojem smo započeli 2013. Pojačali smo izvoz, pojačali prisutnost na domaćem tržištu i naravno sljedeće ove 2015. godine idemo dalje i jače. Madi u 2015. planira novi iskorak. Prošlog mjeseca proizvodnja polutrajnih proizvoda preseljena je u nove hale u industrijskoj zoni Bukva. Uskoro bi u pogon trebala biti puštena i nova klaonica koja će biti među najvećima u regiji. Planovi su da se poveća izvoz i definitivno znači mi pojačavamo i ovaj segment poltrajnih prerađevina. Međutim, sa ovom novom klaoncom imamo mogućnost da plasiramo mnogo veću količinu piletine, što nam daje mogućnost i mnogo većeg izvoza. Sa rastom kapaciteta povećava se i broj zaposlenih, trenutno ih je 300. Mnogo je veći broj kooperanata, tako da je sva sirovina iz domaće proizvodnje. Što se tiče ukupnog higijenskog i zdravstvenog aspekta u firmi Madi, popraćen je od proizvodnje rasplodnih jaja do valionice, od valionice do farme i od farme do klaonice, odnosno proizvodnje polutrajnih proizvoda. Firma Madi ima recept za uspjeh i izlazak iz krize. Koristeći domaće potencijale i angažujući domaću radnu snagu i pamet, ova firma pomaže ozdravljenje domaće ekonomije. Udruženje žena sutkinja u Bosni i Hercegovini obilježilo je 5 godina uspješnog djelovanja. Na skupštini udruženja naglašena je važnost angažmana sutkinja na pitanjima jačanja reformskih procesa koji korespondiraju sa standardima Europske unije, a fokusirajući se na njihovu poziciju na planu ostvarivanja rodne ravnopravnosti. Poručeno je da sutkinje moraju biti prepoznate kao značajan kapacitet Bosne i Hercegovine, te ne smiju dozvoliti da se pretvore u administrativne radnike. Žena sudija koja je ima dakle tu poziciju da je dio sudske vlasti treba da bude osnažena u svojim vještinama i da ima poseban senzibilitet za neke probleme društva. A to je posebno recimo i kad je maloljetnička delinkvencija u pitanju, nasilje u porodici, razni oblici krivičnih djela za koje bi trebalo i podrazumijeva se da žene budu posebno senzibilizirane. Košarkaški klub Bosna Royal potpisao je ugovor o saradnji sa udruženjem Srce za djecu koja boluju od raka. Ovim ugovorom data je podrška projektu Roditeljska kuća. Bosna Royal će do kraja sezone na svim domaćim utakmicama skupljati dobrotvoljne priloge svojih navijača, a kompletan iznos će biti uplaćen, odnosno uručen udruženju Srce za djecu koja boluju od raka. Odlučili smo se na korak ovaj da skrenemo pažnju društva, da skrenemo pažnju institucijama, ljudi koji su odgovorni, koji na kraju krajeva primaju plate, zato da skrenemo pažnju na tešku borbu koju vode ti mališani i na njihove roditelje koji su u veoma teškoj situaciji i da pomognu ovaj humani projekat Roditeljske kuće koju Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka Federaciji BiH pokušava da izvede do kraja.
Shodno tome, znači, od sljedeće utakmice koja se igra sutra u 18 sati u Skenderiji na adresu košarkaškog kluba Bosna će da bude logo udruženja Srce za djecu oboljelo od raka u Federaciji Bosne i Hercegovine. I mi smo zaista iz udruženja iznenađeni, moram da vam kažem, ovim potezom košarkaškog kluba Bosna, jer samo smo nekad mogli da gledamo velike renomirane, naravno i Bosna je šampionska i velika, Barcelonu ili neke evropske klubove da na svojim dresovima imaju logotip UNICEF-a. Evo, mi smo doživjeli da i na našim područjima na ovakav način jedan se pruži podrška dječici, herojima. U nastavku sportske informacije, vremenska prognoza, hvala na pažnji i doviđenja. Najbolji rukometaši Bosne i Hercegovine vratili su se u Sarajevo nakon nastupa na svjetskom prvenstvu u Kataru. Izabranike Dragana Markovića dočekali su članovi porodice, prijatelji i oko 50-ak navijača reprezentacije. Podsjećam, reprezentacija Bosne i Hercegovine je prvenstvo završila na 20. mjestu. Ipak imamo i pobjednike. Gol reprezentacije, popularni Cepelin koji su izveli Perić i Zulfić, proglašen je najljepšim golom na svjetskom prvenstvu. U našem taboru zadovoljni su nastupom, ali ističu da se uz malo više sreće moglo proći u narednu fazu. Vidjeli ste da se mi nosimo sa velikima, da igramo ravnopravno. Puno se njih smijalo kad sam ja rekao da je Katar jedan može od favorita koji ulazi u završnicu, nije niko vjerovao da mi možemo s njima da igramo. Igrali smo sa sve jednom reprezentacijom na turniru, niko nije bio bolji od nas, ali dobro. Nekad odluče malo sportske sreće, nekad malo sudijske nepravde i hajmo reći možda i realno da smo kao prvi put da smo možda na pravo mjesto, možda bilo previše. Moramo sad sjesti, sumirati sve to i vidjeti kako ćemo dalje i šta ćemo. Ali sigurno da imamo kvalitet i tu se pojavili, nisu se pojavili, tu su oni već, ali mladi igrači su iskoristili svoje šanse, tipa Perić, Malinović, Ba Burića, tako da dobili smo i tu neki plus, tako da idemo u budućnost sa nekim lijepim osjećanjem. Bosna i Hercegovina i Sarajevo ponovo su u centru pažnje evropske i svjetske sportske javnosti. U austrijskom mondenskom skijalištu koje se nalazi u regiji Montafon doputovali su Ivo Komšić, gradonačelnik Sarajeva, i Nenad Samardžija, gradonačelnik istočnog Sarajeva, koji će preuzeti olimpijsku zastavu povodom organizacije narednog 13. IOFA, koji će se u februaru 2017. godine održati u bosansko-hercegovačkoj prestolnici i njenoj okolini. Olimpijska zastava tako će na zvaničan, ali simboličan način da se vrati u Sarajevo nakon 31. godine, nakon što je glavni grad Bosne i Hercegovine istu predao na zatvaranju 14. zimskih olimpijskih igara 1984. čelnicima kanadskog Kalgarija, organizatora olimpijade 1988. godine. Nogometaši Travnika uspješno završavaju prvi dio priprema za drugi dio sezone. Veziri pripreme odrađuju u Travniku, a prema riječima pomoćnog trenera Adnana Beganovića, stručni štab je zadovoljan zalaganjem igrača. U proteklom periodu Travnik je napustilo nekoliko igrača, ali je uprava kluba adekvatno reagovala. Dres Travnika u narednom periodu nosit će bivši igrač Zrinskog i Željezničara Dženan Durak i Radoslav Aleksić, koji je u prošlosti također nosio dres Zrinskog i Slavije. Pored Duraka i Aleksića u Travnik se vratio i Adis Hasečić, koji je ranije nosio dres vezira. Momci su me prihvatili odlično. Znao sam dosta igrača i pre nego što sam došao u Travnik, tako da mi nije bio problem da se uklopim. Inače, Travnik sam došao na nagovor Feđe Dudića, s kojim sam dobar prijatelj još dok smo igrali zajedno u Slavi. S upravom sam se brzo dogovorio, dogovorili smo ugovor do juna. Pred nama je zadatak da što pre obezbedimo opstanak u ovoj ligi. Mislim da imamo dobru ekipu i da to neće biti problem.